Dobar dan, poštovani gledalci. Pratite vesti RTK. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani zahvalila je svima koji podržavaju Kosovo u procesu pridruživanja Savetu Evrope, rekavši da je prijem Kosova u Savetu Evrope pobeda ljudskih prava. Hvala svim članovima Parlamentarne skupštine Saveta Evrope koji nas podržavaju u ovom cilju. Imati Kosovo u Savetu Evrope bila bi pobeda za ljudska prava, napisala je Osmani na društvenoj mreži X, dodavši uz objavu Parlamentarnu skupštinu Saveta Evrope o prolećnom zasedanju na kojem će se raspravljati o Kosovu. Potpredsjednik vlade Besnik Bisljimi rekao je da Crna Gora nije glasala protiv Kosova, već je to samo poslanik koji predstavlja politički subjekt. Važno je da poslanički glas ne predstavlja stav Crne Gore, ali pokazuje koliko je saradnja važna, naglasio je Bisljimi. Bisljimi je rekao da glasanje protiv Srbije nije ništa novo. Oni su bez ikakve namere učinili čast Kosovu time što su ostali na sastanku i napravili kvorum, izjavio je Bisljimi. Ministarka za evropske poslove Crne Gore Maida Gorčević rekla je da će njena zemlja u maju podržati članstvo Kosova u Savetu Evrope. Na zajedničkoj konferenciji za novinare ministarka Crne Gore Maida Gorčević je prokomentarisala glasanje Crne Gore protiv Kosova u Komitetu za politiku i diplomatiju Saveta Evrope, rekavši da glasanje nekih poslanika ne mora da znači i stav vlade. Crna Gora će u maju podržati Kosovo za članstvo u Savetu Evrope, izjavila je ona. Predsjednik Skupštine Kosova Gljauko Njufca rekao je da u parlamentarnoj većini nedostaje volja da se na izbor izađe tako što će aktuelna vlada podneti ostavku. Konjufce je u izjavi medijima posle sednice predsjedništva rekao da do sada nije održan ni jedan sastanak između političkih partija na kojem bi se razgovaralo o mogućem datumu izbora, iako se prema njegovim rečima sve stranke slažu da treba da se izađe na izbore. On je rekao da je Skupština izgubila moć da glasa o međunarodnim sporazumima. Većina može da glasa o zakonima, ali i ne brine činjenica da je Skupština Kosova za nekoliko meseci izgubila kapacitet za ratifikaciju međunarodnih sporazuma, izjavio je Konjufca. Kosovski premijer Albin Kurti ocenio je da je 2024. godina počela pozitivnim vestima za Kosovo na međunarodnoj sceni, navodeći da je sve počelo viznom liberalizacijom, a da se nastavlja putem ka članstvu u Savetu Evrope, ističući da su se uspešno izborili sa kampanjom Srbije za nepriznavanje Kosova. Premijer Albin Kurti je na Facebook nalogu objavio uspehe kosovske vlade u protekla 90 dana. Počevši od vizne liberalizacije, nadovezao se na Savet Evrope i jačanje bilateralnih odnosa sa međunarodnim partnerima, kao i to da se Priština uspešno izborila sa kampanjom Srbije za povlačenje priznanja. Premijer Kosova dodaje da su to samo neki od rezultata. Tokom prethodne tri godine dobrog upravljanja u Savet Evrope prijavili su se i za članstvo u Evropskoj uniji. Ojačali smo međunarodni subjektivitet kroz unapređenje bilateralnih odnosa, uspostavili smo konzularne odnose i otvorili prvu misiju u Poljskoj, otvorili smo specijalnu misiju Svete stolice Vatikana. On navodi da su održali više od 40 političkih konsultacija sa različitim zemljama, te da su probudili odnose sa mnogim zemljama i kroz imenovanje odbrambenih atašeja, čiji je broj povećen. Također naglašava da su potpisali više od 230 međunarodnih i međuinstitucionalnih sporazuma. Ministar odbrane Jup Mečedonci sastao se sa italijanskim kolegom Gvidom Krosetom koji boravi u posjetu Kosovu. Ministar Mečedonci je putem objave na platformi X između ostalog istakao da je tema razgovora bila povećanje saradnje i članstvo Kosova u NATO. Ponovo smo potvrdili zajedničku posvećenost Kosova i Italije da nastavimo naše bilateralno partnerstvo u oblasti odbrane. Podvukao sam našu nameru da uđemo u NATO, da garantujemo stabilnost i mir na Zapadnom Balkanu i šire, napisao je Mečedonci. Razgovarali smo o bezbednosnoj situaciji u zemlji kao i o načinima proširenja saradnje u oblasti obrazovanja i vojne obuke koji u oblasti odbrambene industrije, naveo je on. On je kazao da se zahvalio svom kolegi na podršci koju je Italija pružila Kosovu posebno u oblasti bezbednosti i odbrane, kao i zemlji sa najvećim učešćem trupa u okviru misije KFOR-a.
Makedonci je takođe zatražio podršku Italiji u procesima za članstvo Kosova u Evropskoj uniji i NATO, kazao je Makedonci. Centralna izborna komisija obavestila je građane sa pravom glasa van Kosova da je u 4 severne opštine otvorena registracija za glasanje i to u periodu od danas, 29. marta, do 3. aprila. Njihov zahtev može se poslati online ili putem pošte, navodi se u saopštenju. Centralna izborna komisija obaveštava građane sa pravom glasa da je počeo rok za prijavu za registraciju birača van Kosova za proces glasanja za ili protiv smene gradonačelnika sa položaja u opštinama Leposavić, Zubin Potok, Zvečan i Severna Mitrovica, koji će se održati 21. aprila 2024. godine. Tokom perioda registracije, koje počinje danas, 29. marta i završava se 3. aprila tekuće godine, navodi se u saopštenju. Takođe, iz CIK-a navode i tehničke detalje za registraciju. Građani Kosova koji žive u inostranstvu mogu da se prijave za registraciju kao glasači van Kosova, tako što će poslati zahtev putem elektronske platforme koja se nalazi na web stranici, prateći online uputstva ili putem pošte. Navodi se da je u slučaju odbijanja prijave za registraciju CIK ustanovio Komisiju za administrativne prigovore gde se može podneti prigovor na obaveštenje CIK-a. Popis stanovništva na Kosovu počinje sledećeg petka, odnosno 5. aprila i trajeće do 17. maja, potvrdio je direktor Kosovske agencije za statistiku Avnika Strati. Popis će se vršiti svakog radnog dana osim ponedeljka. Preliminarni rezultati biće objavljeni nakon 3 meseca. Avnika Strati, direktor Kosovske agencije za statistiku, je optimističan da će se popis stanovništva sprovesti i na severu, jer su ga 2011. godine tadašnje vlasti bojkotovale. Kastrati je objasnio proces popisa stanovništva koji počinje za nedelju dana. Popisivači će raditi od 9 sati ujutru pa sve do zalaska sunca svakog dana u nedelji osim ponedeljka. Popisivanje će se sprovesti na jeziku ispitanika. Angažovano je 3536 lica koje će vršiti popis i 891 nadzornik koji će nadgledati proces. Svaki od popisivača posjedovaće legitimaciju i prsluk sa logom. Istovremeno svaki član angažovanog tima koji će vršiti popis imaće iPad za obavljanje intervjua. Nakon popunjavanja upitnika, oni će ga predati i, kako navodi Kastrati, više neće imati pristup odgovorima. Popis će se vršiti tako što će popisivači dolaziti na kućne adrese građana, a intervju će se raditi sa glavom porodice, koji sadrži oko 150 pitanja i koji će najduže trajati do 40 minuta. S druge strane, građani imaju pravo da izaberu doba dana za obavljanje popisa. Kastrati je najavio i kazne za građane i to 2000 eura po osobi u slučaju da ne urade popis ili da daju pogrešne informacije, odnosno odgovore tokom intervjua. Dijaspora se popisuje elektronski. Kako precizira Kastrati, od 5. aprila na internetu će biti pokrenut poseban formular u koji će dijaspora moći da se registruje. Kosovska agencija za statistiku će imati godinu i po dana da potvrdi podatke iz dijaspore, istakao je Kastrati. Specijalni predstavnik Evropske unije za dijalog Kosova i Srbije Miroslav Lajčak napustit će tu funkciju krajem avgusta kada mu ističe mandat. Očekuje se da će on biti imenovan za ambasadora Evropske unije u Švajcarskoj. 1. aprila navršiće se 4 godine kako je Lajčak imenovan na funkciju evropskog emisara za dijalog Kosova i Srbije. U međuvremenu još nije poznato ko će biti Lajčakov naslednik u procesu dijaloga, ali se očekuje imenovanja posle izbora u Evropskoj uniji. Imenovanje Lajčaka na novu funkciju deo je velike rotacije unutar evropske strukture, pa su za sada poznata imena 42 nova ambasadora Evropske unije, među kojima je i novi šef Kancelarije Evropske unije na Kosovu. Briselsku kancelariju u Prištini predvodiće od 1. septembra estonski diplomata Ajuvo Orav. Orav ima više od 30 godina iskustva u diplomatiji u regionu i je službovao u Severnoj Makedoniji i Crnoj Gori.
U kratkovremenu topli vazduh sa severa Afrike preko Sredozemlja stiže na naše prostore, pa je danas maksimalna temperatura u Prištini iznosila 23 stepena. Prognozirane temperature za vikend kretaće se od 24 do 26 stepeni. Duveće umeren, povremeno pojačani južni vetar. Lepo vreme zadržat će se sve do ponedeljka kada se očekuje prolazno na oblačenje s kišom i lokalnim pljuskovima uz manje zahlađenje. Pratili ste vesti na srpskom jeziku. Prijetan vikend!